Put oslobođenja, put povjerenja. Nacrt kodeksa ponašanja i oblačenja koji je usvojio Senat Univerziteta u Sarajevu ne prestaje izazivati reakcije. Studenti, asistenti i profesori uglavnom su protiv. Na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu organizirali su javnu raspravu. Kodeks nas, kažu, vraća korak unazad. Zaključak javne rasprave je da se kodeks odbaci te se novi izradi ispočetka. Student treće godine Filozofskog fakulteta u Sarajevu Amar Zeljković nosi i piercing i tetovažu. Za njega, bude li kodeks usvojen, na univerzitetu nema mjesta jer se ne namjerava odricati svog identiteta. Nadam se da neće biti usvojen, bio bi poraz demokratije i javne slobode izražavanja ako se nešto tako usvoji. A i mislim da naš univerzitet ima mnogo veći problema nego o tome kako bi se studenti oblačili. Studenti koji su došli na javnu raspravu kažu da je kodeks zbunjujući, nejasnih definicija poput napadne šminke, a na mnoga pitanja čekaju odgovore. Da li će on u stvari unaprijeti naš boravak na studijima, naše znanje, da li ćemo nakon ovog završenog fakulteta na osnovu ovog kodeksa moći naći brže posao, da li ćemo se na toj rang listi našeg univerziteta, odnosno svih univerziteta svjetskih, da li ćemo uspjeti pomjeriti se makar za jednu ljestvicu unaprijed ili ćemo ići unazad? Studenti Filozofskog fakulteta radili su mini istraživanje na društvenim mrežama čiju relevantnost ne mogu garantovati, ali kažu većina je bila protiv ovakvog kodeksa. I njihovi komentari su da smatraju da fakultet ima većih problema od korupcije, kriminaliteta i svega ostalog. Smatram da kodeks u najbožu ruku apsurdan, jer se tu nama narušava naše osnovno pravo na slobodu izbora i da mi odlučimo šta je zapravo pristojno što mi možemo da nosimo na univerzitetu, a šta ne. I mišljenja sam da je zapravo najveći problem univerziteta sami kvalitet obrazovanja, a ne kvalitet nečije odjeće. Na raspravi se čulo i pitanje šta je to službena tajna univerziteta i zašto univerzitet ima službene tajne. Nejasno im je šta znači iznimno, ali i šta znači zabrana iznošenja stavova studenata i profesora koji nisu u skladu sa stavom univerziteta. Kodeks je napisan tako da a priori, znači nastavnike, studente, studentice i tako dalje, smatra krivim za neprikladno oblačenje. Ako ikoga treba normirati, onda to treba naravno normirati ovu vlast koja pokušava na određeni način da disciplinira univerzitet. Indikativno je, kažu oni koji nisu zadovoljni nacrtom kodeksa, da je on usvojen pred kraj akademske godine. Izražavaju bojazan da će on stupiti na snagu, no ukoliko se to i desi, kažu, neće ga se pridržavati. Zaključci javne rasprave su da je nacrt u suprotnosti s temeljnim ljudskim pravima članom 11 etičkog kodeksa UNSA, da je restriktivan, diskriminatoran i ideologiziran, nepopravljiv u logičkom, stilskom i jezičkom smislu. Sumnja se na plagijat, pa je zatraženo da se nacrt odbaci i da se ispočetka izradi novi pravilnik. Ranije je i Naučno-nastavno vijeće Elektrotehničkog fakulteta odbacilo nacrt. Apsurd je i da oni koji su ga donijeli traže političku nepristrasnost, a to sami nisu. Dok pozivaju na političku neutralnost, bave se skupljanjem glasova jer su u oktobru na izbornim listama.